Na poziv Milovana Božinovića, našeg ambasadora u Austriji, prvi čovjek staropazovačke opštine Đorđe Radinović posjetio je Beč, gdje je predstavio našu opštinu i razgovarao o budućim investicijama koje Austrija i Njemačka planiraju u našoj državi, a koje će direktno usmeriti ka Staroj Pazovi, zbog njenog izvanrednog geografskog položaja i važnih saobraćajnica. U septembru će preko 20 investitora iz Njemačke i Austrije posjetiti naš grad kako bi se bolje upoznali sa kapacitetima Stare Pazove. Jedan od investitora je i austrijska kompanija IMAX, koja se bavi izgradnjom biznis parkova i logističkih centara, a koja je zainteresovana da investira u Staru Pazovu. Ova firma planira ulazak i na istočnoevropsko tržište, investirajući u Poljsku, Slovačku, Rumuniju, Ukrajinu i druge zemlje regiona.